Zaklinjem se da ću dužnost vršiti po Ustavu i zakonu čestito, odgovorno i savjesno. Andrija Mandić novi je predsjednik Crnogorskog parlamenta. Nakon što je položio zakletvu, poslanicima je poručio da želi pomirenje i dobro za sve. Zato su uostalom, kaže, i donijeli odluku o odgađanju popisa. Popis će početi 30. novembra i u narednim danima će biti obezbijeđene sve one dodatne mjere zaštite koje će omogućiti njegovu bolju kontrolu i obezbijediti da svaki građanin može imati lični uvid u podatke Mostata koji se odnose na njega. Za Mandića je glasalo 49 poslanika nove vlasti. Sjednicu su napustili poslanici SDA, Bošnjačke stranke i DUE. U sali tokom glasanja nije bilo ni poslanika URE, a poslanici DPS-a svoju odluku da ne budu u sali ovako su obrazložili. Ostavljamo vas same da učestvujete u ovom crnom danu. Srećno vam bilo, a ova crna traka neka ostane kao znak za ono što je crni dan demokratije u Crnoj Gori. A sve je samo ne to. To je obrazlažući kandidaturu Mandića za novog šefa parlamenta saopštio Milan Knežević. Mandić je, kaže, utemeljen u Crnoj Gori, nema rezervnu državu i želi da pruži ruku pomirenja svima, kako bi shvatili da Crne Gore nema bez Crnogoraca, Albanaca, Bošnjaka, Muslimana, Hrvata, ali ni bez Srba. Meni predstavlja nemjerljivo zadovoljstvo što će Andrija Mandić biti izabran za predsjednika Skupštine kao prvi Srbin poslije 2006. godine koga nije glasala Demokratska partija socijalista i njihovi koalicioni partneri. I to nije pobjeda DPS-a. I to nije pobjeda Demokratskog fronta. To je pobjeda, gospodo, Crne Gore. Tako, međutim, ne misle u opoziciji. Tokom rasprave poručili su da izbor Mandićem sve samo ne pobjeda, jer se mijenja karakter Crne Gore i njena ideologija. Ja mislim da Andrija Mandić ne treba da bude predsjednik Skupštine za to što će da nas da položi zakletvu nad Ustavom za kojeg je tvrdio da je lažni i nasilnički dokument. Mi danas na čelnu poziciju u Skupštini Crne Gore treba da izaberemo ponosnog četničkog vojvodu, koji to otvoreno za sebe kaže. Da li ćete povući priznanje Kosova? Da li ćete tražiti od vlade da istupi iz NATO saveza? A Mandić kaže žali zbog mnogih oštrih poruka i poručuje da je bilo dosta udaraca, kako kaže, ispod pojasa. Danas Crnoj Gori trebaju neke druge poruke, koje sam spreman i lično da nosim, a i vas savjetujem da ne napravite tu grešku, da ostanete zarobljenik prošlosti. Nemamo mi u Crnoj Gori nikoga bližega nego što smo jedni drugim. I upravo zbog toga Crna Gora više nema vremena za folklor i vraćanje u prošlost, poručuju iz Evrope sad. Čeka ih mnogo posla, a Mandić će, uvjereni su svi koji su stali iza sporazuma, biti na visini zadatka. Vjerujem da će časno braniti Ustav i Poslovnik i da će na najbolji način artikulisati demokratski dijalog. Glasajući za ovog kandidata, bilo kog drugog kandidata ili kandidatkinju, ne znači da mi prihvatamo svaku izgovorenu rečenicu, svaku političku ideju, svaku političku poziciju, već zapravo znači da smo spremni i sposobni da se odreknemo pojedinačnih interesa i partikularnih interesa zarad velike ideje. Došao je trenutak da ćemo vrlo brzo imati za predsjednika Skupštine gospodina Andriju Mandića, koji se izjašnjava kao Srbin, kao što smo imali predsjednika vlade Albanac, prije toga Crnogorac, i to je dobro, to je vrijednost Crne Gore. Mislim da tu gdje budu albanske partije, tu će biti snažni temelji proevropske, građanske Crne Gore, nezavisne Crne Gore, i oko tih vrijednosti nikad neće biti kompromisa. U to sumnjaju, međutim, Bošnjačka stranka i DUA. Ne vjeruju, kažu, ni mandataru Milojku Spajiću, koji, kako ističu, nije politički dosljedan od početka. Program Europa sad 2 i da neće praviti koaliciju sa Demokratskom partijom socijalista i sa DF. Ja ću možda biti pozitivnije misliti politički Andri Mandiću kad bude izglasan za predsjednika Skupštine, kad bude pozvao službenu posjetu glavu kako nju su predsjednika Skupštine Kosova. Ja ću možda biti podržavati gospodina Spajića bude li zvao Albina Kurtija da posjeti Crnu Goru ili obratno da posjeti Kosovo.
A do Evrope pomoću sporazuma Spajić-Mandić teško, poručuju iz URE. Ako ćemo da dovodimo u pitanje evropsku budućnost Crne Gore, ako smo spremni dva na trule kompromise ste... zarad vlasti, onda to ne može imati podršku građanskog pokreta. Sada je odgovornost na svima vama koji ćete podržati ovaj predlog. I od te odgovornosti ne možete pobjeći. A Mandić odgovara da je svjestan odgovornosti koju je preuzeo, te da će u narednom periodu pokazati šta sve može da uradi za dobro svih građana Crne Gore. Skupština Crne Gore rano jutros izabrala je 44. vladu premijera Milojka Spajića. Za izbor je glasalo 46 poslanika, 19 je bilo protiv i 1 uzdržan. Nova vlada ima 3 potpredsjednika, 2 resorna potpredsjednika i 17 ministara. Zaklinjem se da ću dužnost vršiti po Ustavu i zakonu, čestito, odgovorno i savjesno. Nakon izbora uslijedila je primopredaja dužnosti u kabinetu predsjednika vlade, a dosadašnji premijer Dritan Abazović poželio je sreću svom nasljedniku i 44. vladi, uz poruku da Crna Gora uvijek niže samo uspjehe i ostane na pravom putu. Kao što je obećao, za ovu priliku obezbijeđena je i torta. Rasprava u Skupštini trajala je čitavu noć. Spajić nije pred poslanicima pročitao čitav ekspoze, već samo uvodni dio, što je oštro kritikovalo opoziciju, optužujući ga za nepoštovanje zakonodavnog doma i kršenje Ustava. Raspravu je obilježila i oštra polemika Abazovića i Spajića. Ja sam samo želio da ovaj proces svima nama, a i građanima Crne Gore, učinimo mnogo manje mučnim nego što vi pokušavate da ga napravite. Ekspoze je javan već par dana, više puta je predstavljan javnosti. Svak ko je želio da ga pročita je mogao da ga pročita i dan danas je na internetu, stavit ćemo ga na društvene mreže, svi mogu da ga pročitaju. I mislim da je to potpuno poštovanje jedne institucije, poštovanje vremena. Prekršili ste Ustav, prekršili ste zakon, pokazali ste ambiciju da u ranim jutarnjim časovima birate vladu. Ušli ste u finale ovog roka opet nedovoljno ozbiljno i nedovoljno ažurno u odnosu na ono što je interes građana i optužujete opoziciju za opstrukciju. Mi smo došli da razgovaramo sa vama o vašem ekspozeu, a vi se nijeste udostojili da ga pročitate. Već ste prekršili Ustav Crne Gore, član 103, stav 2, jeste bili dužni ovdje da prezentujete ekspoze. Ja vam lično ne zamjeram. Čak mislim da je dobro da građani Crne Gore vide da vi na koji način ćete upravljati. Samo hoću da vidim da vi 1. januara ljudima obezbijedite 1000 eura prosječne zarade. Dakle, novim budžetom vi treba ljudima da obezbijedite 1000 eura prosječne zarade. To je vaše obećanje i ostavite se te priče da će to biti 1. januara 25. 1. januara 26. 1. januara 27. Jer se bi se to desilo i bez vas u toj situaciji. Građani Crne Gore treba da znaju sljedeće, da je vaš plan, kao što je bilo i u 42. vladi gdje smo bili zajedno, da se odmah zadužite za ogroman novac i da vjerovatno od toga uzmete fi. To je suština priče. Da objasnim građanima Crne Gore plastično, na 1 milijardu eura, 1% fija je 10 miliona eura. Mi smo jasno rekli kad treba plata od 1000 eura da bude. Jasno smo rekli, 12 mjeseci po izglasavanju vlade. Evo opet ponavljam, da se lijepo čuje. 12 mjeseci po izglasavanju vlade. A minimalne penzije će da krenu već od 1. januara 2024. godine. Meni je žao, ja sam to iskreno rekao, što je došlo do narušavanja odnosa između kolege Spajića i kolege Abazovića. Ja uvijek tražim dobro. I mislim da su za ove 3 godine i jedan i drugi uradili neke stvari koje su bile veoma dobre za Crnu Goru. Ja mislim da je ovo jedini slučaj u istoriji, onoliko koliko sam stigao da pročitam, da mandatar dobije mandat zahvaljujući jednoj političkoj grupaciji, a pravi vladu sa drugom političkom grupacijom.
Kasno sinoć za potpredsjednike Skupštine izabrani su Boris Pejović iz PES-a i Zdenka Popović iz Demokratske Crne Gore, dok je ranije tokom dana za predsjednika najvišeg zakonodavnog doma izabran lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, koja boravi u Podgorici u okviru regionalne posjete Zapadnom Balkanu, poručila je da se Evropska unija neće vezivati za datume pristupanja ukoliko Crna Gora ispuni sve uslove i pristupi reformama. Nema potrebe da čekamo. Crna Gora, kao što sam rekla, jeste predvodnica, ima tu poslednju milju da pređe, treba je malo pogurati, potrebna je i odlučnost, ali to vidim na političkoj strani čvrsto prisutno. Pristup je zasnovan na dostignućima. Ako ispunite određene uslove, nećemo se vezivati za datum, ne postoji neki kalendar procesa pristupanja, već je bitno sprovođenje reformi, napredak ka Evropskoj uniji u smislu ispunjenja svih kriterijuma koje države moraju ispuniti da bi bile dio Evropske unije. U tom pogledu ja zapravo podstičem Crnu Goru da pređe tu posljednju milju što brže i tu će se vrata otvoriti. A proširenje je, kako je kazala von der Leyen, na vrhu prioriteta Evropske komisije. Drago mi je što smo započeli diskusije. Sva pregovaračka poglavlja su otvorena, tri su privremeno zatvorena, tako da je Crna Gora već dugo vremena zemlja koja je najviše napredovala na putu ka Evropskoj uniji i drago mi je da vidim da ste odlučni da održite tu poziciju. Fokus, kako je kazala, mora biti na zadatku pristupanja. Drago mi je što čitava zemlja govori jednim jezikom i što je izabrala jedan pravac kako bi se čitava zemlja usaglasila i izgradila konsenzus o evropskim reformama. Crna Gora je blagoslovljena veoma raznolikim društvom, tako da mislim da je to prednost i rad na pravdi i prosperitetu za sve će približiti Crnu Goru Evropskoj uniji. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović istakao je da je von der Leyen uputila niz ohrabrujućih poruka. U razgovoru sam još jednom ukazao na značajne komparativne prednosti koje Crnu Goru čine bližom Evropskoj uniji od ostalih država kandidata, te da je perspektiva punopravnog članstva naše zemlje i prije 2030. godine sasvim realna i moguća. Revitalizacija berlinskog procesa za Crnu Goru je od izuzetnog značaja, smatra Milatović, prvenstveno u kontekstu nove i dodatne potvrde prisutnosti i fokusa Evropske unije u odnosu na region Zapadnog Balkana. U tom pogledu, očekujem da u najskorijem periodu novi saziv Skupštine Crne Gore ratifikuje obaveze iz berlinskog procesa i da puni doprinos njihovoj implementaciji. Poručio je i da vjeruje da su se stvorili uslovi da se proces evropskih integracija ubrza. U tom kontekstu vjerujem da će najodgovorniji politički činioci u prvom redu Skupština i jutro sformirana vlada, prepoznati značaj političkog trenutka kada je u pitanju evropska perspektiva Crne Gore i da će njihovim konstruktivnim djelovanjem biti omogućena puna valorizacija potencijala koji su generisani dugo očekivanim političkim promjenama u zemlji. Odgovarajući na pitanja novinara, predsjednik Jakov Milatović kazao je da je veoma loša poruka predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da treba organizovati referendum o formiranju države Srbije, Republike Srpske i Crne Gore. Ja mislim da je svakome vrlo jasno da je to bila jedna loša izjava koju zaista osuđujem kao predsjednik Crne Gore. Mislim da je Crna Gora jasno zaokružila svoju državnost i snažno trasirala svoj euroatlantski put. Zbog građana i građanki Bosne i Hercegovine, mi se radujemo Bosni i Hercegovini da nam se pridruži na tom putu.
Milatović je pozdravio odluku nove vlade i parlamentarne većine da budu spremni na dijalog oko popisa stanovništva i da ga odgode za mjesec dana. Prateći izjave i Mondstata i Eurostata da je popis mogao da počne i već sada, ali u svakom slučaju mislim da nije na odmet sačekati mjesec dana, sjesti, razgovarati, doći do jednog političkog dogovora ukoliko postoji politička volja sa druge strane. Tako da ja sam više puta javno govorio da je pitanje popisa najvažnije statističko pitanje. Apelovao sam na sve političke aktere u zemlji da ga ne politizuju. Želim da iskoristim i ovu priliku da još jednom zaista ponovim taj svoj apel, da se pitanje popisa ne politizuje, da nam je popis važan kao izvještaj koji će nam sutra pomoći da donosimo pametnije politike koje se tiču cjelokupnog društvenog razvoja Crne Gore. Najvažniji zadatak vlade je da isporuči rezultate iz evropske agende i ispuni očekivanja građanki i građana u pogledu članstva u Evropskoj uniji. Zaključak je sastanka novoizabranog predsjednika vlade Milojka Spajića sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen saopšteno iz kabineta premijera. U kontekstu ispunjavanja uslova za članstvo, sagovornici su, kako se navodi, ocijenili da su prioritetne aktivnosti imenovanja u sudskoj grani vlasti, jačanje slobode medija i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Von der Leyenova je nakon sastanka na mreži X saopštila da će Evropska unija planom rasta ulagati u reformske napore Crne Gore. Predložili smo paket od 6 milijardi eura za naše partnere sa Zapadnog Balkana, u sredstva koje se oslobađaju po završetku svake reforme, poručila je von der Leyenova. Komesar Evropske unije za proširenje Oliver Varhelji čestito je novom premijeru Crne Gore Milojku Spajiću stupanje na funkciju. Ovo je prilika bez presedana za Zapadni Balkan da ubrza tempo svojih reformi i pokaže svoju posvećenost, napisao je Varhelji na mreži X i dodao da se raduje radu sa premijerom. Nova vlada treba da bude odgovorna prema vlastitim zacrtanim ciljevima, punopravno članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji, aktivno i kredibilno članstvo u NATO savezu, unapređenje dobrosusjedskih odnosa i jačanje uloge države u multilateralnim organizacijama, navedeno je u saopštenju ambasade SAD-a povodom izbora nove vlade. Kao saveznik u NATO-u zabrinuti smo da bi stranke koje istorijski ne podržavaju navedene ciljeve mogle spriječiti napredak Crne Gore. Pozivamo na oprez kako bismo osigurali da Crna Gora iskoristi ovu istorijsku priliku da ostvari svoj puni demokratski i ekonomski potencijal, poručili su iz ambasade Sjedinjenih Država. Napominju da će podržati i priznati konstruktivne akcije nove skupštine i vlade, ali i iskazati svoju zabrinutost zbog aktivnosti koje su, kako kažu, u suprotnosti sa euroatlantskim vrijednostima i koje koče opipljiv napredak prema evropskim integracijama. Očekivanja su visoka i očekujemo da ona mogu i da će biti ispunjena, navode iz ambasade SAD-a. Zbog izbora lidera Nove srpske demokratije Andrije Mandića za predsjednika Skupštine, ispred zgrade parlamenta održan protest u organizaciji Foruma slobodnih građana Luča, koji su podržale opozicione stranke DPS, SD i Liberalna partija. Organizatori su pozvali i na bojkot popisa stanovništva. Građanski aktivista Peđa Vušurović kazao je da Mandić ne može biti predsjednik Skupštine, jer je, kako je kazao, nedostojan. Današnjim je izborom svakome, sem onome ko u zemlji i van nje drži oči širom zatvorene, jasno da je zarivena krvava kama u meki trbuh crnogorskih euroatlantskih stremljenja. Pobjedili su doista 30. avgusta sa Dodikom u kolu na Rakovićeve note i zakleti Vučiću, čuvaju mrkle tekovine našeg sunovrata. No i mi smo pobjedili smo i mi, ali onoga veličanstvenoga 9. maja 45. na dan pobjede i na dan Evrope i na okup smo, jer su naše i jedna i druga, i pobjeda i Evropa. Za prvu nas pitaju djedovi, za drugu će nas pitati djeca. Spiskove imaju, ali popis teško, jer smo mi ovdje na svome kamenu doma, a samo za njih ne. Za prijatelja vazda, a za vas
nikad. Za početak, zarad vječnosti i do kraja, bojkot! Vlada Crne Gore je u potpunosti proevroatlantska, Sjedinjene Američke Države, naš su ključni partner i saveznik, kazao je predsjednik vlade Milojko Spajić na sastanku s ambasadorkom Sjedinjenih Američkih Država Judy Rising-Reinke. Iz vlade je saopšteno da je premijer upoznao ambasadorku sa planovima u narednom periodu, istakao da su evropske integracije, povećanje životnog standarda građana i snaženje bezbjednostnog sektora u fokusu rada vlade. Reinke je istakla očekivanje da će vlada brzo ostvariti napredak u ispunjavanju svojih obaveza kako bi Crna Gora napredovala ka članstvu Evropsku uniju i je ostala jak saveznik NATO-a, piše u saopštenju. Iz vlade su kazali da su sagovornici razmijenili mišljenja o mogućnostima intenziviranja ekonomske saradnje sa naglaskom na privlačenje više američkih investicija u Crnu Goru. U saopštenju se navodi da je jedna od tema sastanaka bila i predstojeći popis stanovništva, a Spajić je poručio da će vlada učiniti sve kako bi sam proces bio najinkluzivniji. Predsjednik vlade Crne Gore Milojko Spajić održao je pojedinačne konsultacije sa ambasadorima država članica Evropske unije i NATO partnerima, ambasadorkom Italije Andrea Marcello, ambasadorkom Francuske Anne-Marie Masquet i ambasadorom Njemačke Peterom Feltonom, sa kojima je razgovarao o evropskoj perspektivi Crne Gore i mogućnostima za unapređenje bilateralne saradnje na svim nivoima. Premijer i ambasador informisao namjeri vlade da nakon dobijanja izvještaja o napretku sa pažnjom razmotri sve preporuke i definiše akcioni plan kako bi se u najkraćem roku počelo sa konkretnim aktivnostima u pravcu primjene preporuka. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić razgovarao je danas sa otpravnicom poslova ambasade Mađarske u Crnoj Gori Miram Vujiti, saopšteno iz Mandićevog kabineta. Konstatujući tradicionalno dobre bilateralne odnose, predsjednik Mandić je zahvalio na iskrenoj i kontinuiranoj podršci Mađarske u pravcu politike proširenja i evropske integracije naše zemlje. U tom kontekstu on je istakao značaj ekspertske podrške Crnoj Gori i izrazio uvjerenje da će tokom predstojećeg mandata predano i efikasno raditi na unapređenju postojećih i stvaranju novih oblika saradnje, navodi se u saopštenju. Čestitajući stupanje na dužnost predsjedniku Mandiću, otpravnica poslova Vujiti prenijela je pozdrave predsjednika Narodne skupštine Mađarske Lasla Kovera i naglasila posvećenost Mađarske evropskoj integraciji Zapadnog Balkana. Ona je podsjetila na predstojeće predsjedavanje Mađarske savjetu Evropske unije u drugoj polovini 2024. godine, ističući da politika proširenja ostaje visoko na listi prioriteta. Sagovornici su se saglasili da dvije zemlje imaju brojne potencijale za unapređenje infrastrukturnih kao i drugih oblasti od zajedničkog interesa, zaključuje se u saopštenju. Proces proširenja Evropske unije je živ, a sve države kandidati mogu računati na pomoć članica Unije, kazao je šef crnogorske diplomatije Filip Ivanović nakon ministarske konferencije u Berlinu. Poručio da je upoznao evropske kolege sa novoformiranom vladom i prioritetima u vanjskoj politici. Danas sam imao veliko zadovoljstvo da u Berlinu na poziv njemačke ministarke vanjskih poslova učestvujem na konferenciji pod nazivom Veća i jača Unije. Tokom svog izlaganja na konferenciji i u susretima sa brojnim kolegama ministrima vanjskih poslova imao sam zadovoljstvo da upoznam svoje kolege sa novoformiranom vladom, njenim profilom i prioritetima u vanjskoj politici. Naravno, glavni spoljnopolitički prioritet nove 44. vlade jeste pristupanje Crne Gore Evropskoj uniji i to sam jasno naglasio na svim sastancima i izlaganjima. Ono što je zajednički stav ili preovlađujući stav svih učesnika konferencije jeste da Evropska unija mora biti spremna za proširenje, a zemlje kandidati moraju biti spremne za pristupanje. Vrlo sam zadovoljan porukama koje su se danas čule, a koje se pored ostalog odnose na to da je proces proširenja Evropske unije i dalje i te kako živ, kao i to da sve države, kandidati, a naročito Crna Gora kao predvodnica u procesu evropskih integracija, mogu računati na svesrdnu pomoć i podršku drugih država članica. Predstavnici DPS-a, SDA i Bošnjačke stranke održali su sastanak sa premijerom Milojkom Spajićem na kojem su razgovarali o uslovima za održavanje popisa. VD predsjednika DPS-a Daniel Živković kazao je nakon sastanka sa premijerom da će ukoliko ne budu ispunjeni njihovi uslovi bojkotovati popis. Cijenim da postoji spremnost od strane premijera da se na ovu temu otvori dijalog.
Da li će se tokom samog procesa vidjeti spremnost do kraja da se izađe u susret svim ovim zahtjevima, to ja sada ne mogu da vam kažem jer to zavisi od druge strane. Druga strana treba da vam da takvu ocjenu i izjavu. A što se tiče nas, od naših zahtjeva nećemo odustati do kraja. Znači, ukoliko naši zahtjevi ne budu do kraja ispunjeni, kao što smo i kazali, nastavit ćemo sa onim našim odnosom koji je bio već prethodno najavljen, a to je da ćemo bojkotovati ovako organizovan popis stanovništva. Živković je kazao da su ponovili zahtjeve u vezi popisa i da nijesu pominjali rokove. Poručio je da je cilj DPS-a da se popis odvija po pozitivnim zakonskim propisima i kontrolom procesa, kao i da popis treba da se održi, ali bez uslovljavanja, u dobrom duhu. Upitno je da li se sve ono što su ispostavljeni zahtjevi može definisati u roku od mjesec dana. Kažem, ne pričamo o rokovima, pričamo o suštini, a to je da dođemo do tačnih i relevantnih podataka i da svi u ovaj proces imaju povjerenje. Lider socijaldemokrata Damir Šehović kazao je da su imali koristan sastanak na kom su upoznali premijera sa razlozima zbog kojih su zabrinuti za popis. Istakao je da imaju razloga da sumnjaju da je cijeli proces pripremljen da se ostvaruju političke ambicije na štetu Crne Gore. Zbog toga smo i jasno saopštili naš stav da ćemo se potruditi da iskoristimo sva zakonska sredstva koja imamo da tu zloupotrebu spriječimo. Ali smo sa druge strane poslali još jednu poruku da smo spremni da se oko ovog procesa dogovaramo kako bismo odagnali i najmanju sumnju u prostor za zloupotrebu pomenutih podataka. Dakle, važno je još jednom da naglasimo da niti jedna opoziciona partija nema ama baš ništa protiv održavanja popisa, ali imamo protiv namjere da popis bude iskorišćen da bi se realizovala nečija tuđa politička agenda. Šehović je dodao da su saopštili stav da će se potruditi da iskoriste sva zakonska sredstva da spriječe zloupotrebu, ali su ističe jasno rekli da su spremni i da sarađuju. Nama je od krucijalne važnosti da dovedemo stvari dotle da imamo maksimalno povjerenje u popisivače koji trebaju da ulaze u domove naših građana. Vrlo je važno da imamo adekvatne mehanizme kontrole i na nivou popisnih komisija. Vrlo je važno da imamo adekvatne mehanizme kontrole i kada je riječ o poslu koji je iz nadležnosti instruktora, kao što je vrlo važno da imamo adekvatno softversko rješenje koje bi moglo da nam pomogne da i dodatno iskontrolišemo ovaj čitav proces. Tako da u suštini mi tražimo one uslove koje je opozicija 2011. godine imala, a mi kao tadašnja vlast tim opozicionim zahtjevima izašli u susret. Stekli smo utisak da je premijer razumio našu argumentaciju, da je razumio razloge koji nas motivišu da izađemo sa jasnim stavom, da nemamo povjerenje u čitav proces i ja hoću da vjerujem da će u periodu koji je pred nama biti dovoljno političke mudrosti da se oko ovog pitanja postigne kompromis, a kompromis će se postići onda kada mi budemo do kraja svjesni da je eliminisan prostor za zloupotrebu i kada se to desi mi ćemo naravno kao odgovorni ljudi, kao odgovorni političari dati doprinos da se taj proces dovede do kraja. Iz Agencije za zaštitu ličnih podataka i slobodan pristup informacijama poručili su da je tokom popisa neophodno obezbijediti zaštitu ličnih podataka. Navode da je Uprava za statistiku dužna da po službenoj dužnosti preduzme sve neophodne mjere, administrativne, logističko-tehničke i organizacione prirode, kao i sveukupne mjere zaštite ličnih podataka od nezakonitog pristupa, otkrivanja ili zloupotrebe. Naglasili su da popisivači, instruktori, državni instruktori, kontrolori moraju čuvati kao službenu tajnu sve podatke prikupljene od popisanih lica koji se odnose na njihove lične, porodične i imovinske prilike. Izmjene i dopune zakona o popisu iniciraće vlada i sve primjedbe će se slati izvršnoj vlasti, saopštio je predsjednik Skupštine Andrija Mandić. On je rekao da je to dogovoreno na sastanku Skupštine kojem su prisustovali premijer Milojko Spajić, funkcioneri Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić i Boris Bogdanović, lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović, nezavisna poslanica Jevrosima Pejević, predstavnici Koalicije za budućnost Crne Gore, Pokreta Evropa Sad, Bošnjačke stranke i ministar javne uprave Maraš Dukaj. Poziv na sastanak odbili su Demokratska partija socijalista i socijaldemokrate. Postigli smo dogovor
da izmjene i dopune zakona inicira vlada, dakle izlazimo u susret našim opozicionim strankama, da u ovom vremenu naredna nekolika dana sve primjedbe koje imamo da pošaljemo i usmjerimo prema inicijatoru koji će pokrenuti proceduru izmjena i dopuna zakona o popisu. U potpunosti smo se složili da oni najvažniji zahtjevi koji obezbjeđuju apsolutnu kontrolu popisa, poseban softver koji će omogućiti svakom građaninu Crne Gore da ima uvid u vlastite podatke kako su oni unijeti u bazu podataka Monstata, kopija popisnice, proširivanje opštinskih popisnih komisija, dakle maksimalna kontrola da se omogući kako bi ta važna procedura održavanja popisa bila u potpunosti ispoštovana. Lider Force Gencin Imanbegu, koji je podnio ostavku na mjesto poslanika, kazao je za albanski ABC da mu albanski birači zahvaljuju u velikom broju na kako je istakao gestu kojem političke elite rijetko pribjegavaju. Ocijenio je da među stubovima nove vlasti baš niko nije glasao za članstvo Crne Gore u NATO-u i podsjetio da je on 2017. godine kao albanski predstavnik glasao za to. Poručio je da je siguran da je neko van Crne Gore umiješao prste u proces formiranja ove vlade i dodao da treba sačekati i vidjeti kakvi će biti rezultati učešća u takvoj vladi. Iako su, kako ističe, neki birači razočarani zbog njegove ostavke, onaj čin koji govori kako nešto nije kako treba. Zaključio je i da je to politička odluka kojom želi poručiti i biračima i javnosti da je učinjena greška. Unija slobodnih sindikata dostavila je inicijativu vladi i skupštini da po hitnom postupku predlože i donesu izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Inicijativa je da se po hitnom postupku na sjednicama vlade i skupštine usvoje izmjene i dopune člana 17 zakona o PIU sa predlogom da iste glase da osiguranik stiče pravo na starosnu penziju kad navrši 64 godine muškarac i žena i najmanje 15 godina staža osiguranja. Ustavni sud ukinuo je nedavno član zakona kojim se pravo na starosnu penziju stiče kada osiguranik muškarac navrši 66 godine i žena 64 godine, te najmanje po 15 godina staža osiguranja, tako da bi sada jedini uslov za sticanje penzije ostao punih 40 godina staža osiguranja. Ustavni sud je odlukom naložio vladi da u roku od 30 dana donese novi tekst zakona koji mora biti u skladu sa ocjenom suda da žene ne smiju biti pozitivno diskriminisane u odnosu na muškarce. Povodom Međunarodnog dana borbe protiv nekažnjivosti zločina nad novinarima, predsjednik Crne Gore Jakov Milatović apeluje na nadležne državne institucije da riješe sve nerasvjetljene slučajeve. Predsjednik poručuje da se mora novinarima osigurati ambijent u kome mogu slobodno i bezbjedno da obavljaju svoj posao. Posebno podsjećam da do danas neriješeni slučaj ubistva urednika Lista Dan Duška Jovanovića, koji mora dobiti svoj pravni epilog da bismo kao društvo mogli da krenemo dalje. Sloboda medija je jedan od osnovnih stubova svakog demokratskog društva, a da bi bila istinska i potpuna, svako od nas mora dati svoj doprinos, naveo Milatović na mreži X. Crnu Goru i dalje opterećuju nerasvjetljene ubistva i pokušaj ubistava, fizički napad i prijetnje i napad na imovinu medija, a nova vlast ima priliku i obavezu da stvori uslove za otkrivanje počinilaca i njihovo kažnjavanje, saopšteno iz Akcije za ljudska prava. Vladavina prava je osnovni preduslov razvoja države, temelj bez koga je nemoguće graditi bogato i prosperitetno društvo u kom se svaki pojedinac osjeća sigurno i slobodno, poručio je predsjednik države Jakov Milatović na skupu povodom Dana državnih tužilaca Crne Gore u Petrovcu. Očekuje efikasan odgovor nove zakonodavne izvršne vlasti i preduzimanje svih neophodnih koraka u cilju okončanja višegodišnjeg vede stanja u ovim institucijama. Novinare je zanimao Milatovićev komentar o programu Evropa Sad 2 i popisu. Mislim da bismo trebali da zaista prestanemo da ga politizujemo. To je jedno vrlo važno statističko pitanje koje bi trebalo da generalno svima nama, donosiocima odluka o društvu, pa i uključujući i poziciju i opoziciju koja će i kroz popis u narednom periodu znati na koji način da kvalitetnije kritikuje određene odluke vlade, da mu upravo i na taj način pristupimo. Vjerujem u dogovor, smatram da bi trebalo naravno prije nego što se zakorači odraditi jednu
dobru, ozbiljnu analizu, napraviti jedan društveni konsenzus oko te teme na isti način na koji je to bilo urađeno u toku programa Evropa Sad 1. Ja vjerujem u dobru namjeru premijera Spajića i naravno tu sam da pružim bilo kakvu vrstu pomoći i podrške. Specijalna tužiteljka Lidija Mitrović osuđena je na 7 mjeseci zatvorske kazne jer je zloupotrebila službeni položaj kada je primijenila institut odloženog krivičnog gonjenja za utaju poreza prema 4 osobe i protiv njih obustavila krivični postupak. Suđenje u tom slučaju završeno je u Podgoričkom višem sudu, a presudu je donio sudija Nenad Vujanović. Nije sam očekivao da se biti oglašena krivom, a najmanje da dobije 7 mjeseci zatvora. Obrazloženje mi nije jasno u mnogim detaljima i vidjet ćemo. Postoji žalbeni postupak kod apelacionog suda i ja mislim da će apelacioni sud da se gleda to pravno drugačije i da ćemo imati u ovom predmetu iznova suđenje. Viši sud u Podgorici potvrdio je optužnicu protiv Kenana Hrapovića, Nikole Antovića i Mira Kneževića, bivšeg ministra i činovnika u Ministarstvu zdravlja, kojom im se na teret stavlja zloupotreba službenog položaja uz nesavjestan rad. Nevladina organizacija Grupa za razvoj i unapređenje sporta GRUS optužuje ih da su tokom 2018. i 2019. godine zloupotrijebili službeni položaj. Podsjetimo, Hrapović je bio ministar zdravlja u vladi Crne Gore, Antović sekretar u tom resoru i predsjednik Komisije za raspodjelu sredstava nevladinom sektoru 2018. i 2019. a Knežević, direktor Direktorata za javno zdravlje. Rukovodilac Podgoričkog osnovnog državnog tužilaštva Duško Milanović saopštio da se još ne zna ko je naredio kopanje tunela ispod zgrade Višeg suda, te da je istraga i dalje u toku. U emisiji Link je rekao da su se obraćali predsjedniku Višeg suda u 2 navrata, ali da nisu dobili konačan spisak stvari koje nedostaju u depou. Vi znate da je 9 lica već procesuirano. Od tih 9 lica, 4 lica nisu naši državljani, nalaze se u bjekstvu. Jedno lice u međuvremenu lišeno slobode i u toku je taj ekstradicioni postupak. 5 naših državljana se nalazi u pritvoru, a samog nalogodavca još uvijek ili više njih ne znamo. Obraćali smo se i predsjedniku Višeg suda u Podgorici, nije smo dobili konačni spisak stvari koje nedostaju, čak 2 puta, neki je problem bio valjda sa popisnom komisijom, tako da zbog interesa istrage i utvrđivanja i motiva izvršenja ovih krivičnih djela, mi smo se i obratili VD predsjednici Vrhovnog suda da se taj postupak ažurira i da konačno dođemo do stvari koje su kritične prilike ukradene iz depoa Višeg suda u Podgorici. Udruženje sudija Crne Gore osudilo je reagovanje nezavisnog sindikata policije nakon što je apelacioni sud Crne Gore ukinuo presudu Višeg suda u Podgorici kojem su Ljujan i Ljuzim Hasana i njihova majka Nura osuđeni na kazne zatvora od pod 40 godina zbog ubistva policajca Milutina Lekovića. Oni su reagovanje nezavisnog sindikata okarakterisali kao uvredljivo. Iz udruženja su kazali da poštuju pravo svih građana da izražavaju kritičko mišljenje o radu izabranih funkcionera u mjeri u kojoj je taj rad vezan za vršenje njihove funkcije, a i sindikata su ranije saopštili da ukidanjem presude ubicama policajca Lekovića je poslata poruka da svako može da ih napadne i ubije na sud da ne mogu da računaju.